U Rusiji je počela serijska proizvodnja bespilotnih udarnih helikoptera MPD-01 Termit sa raketama S-8L. Ono što je karakteristično za Termita je da mu veštačka inteligencija omogućava da deluje u režimu slobodnog lova, sam traži i uništava mete, uključujući oklopna vozila, utvrđenja i neprijateljsku pešadiju. Helikopter je naoružan sa tri rakete S-8L koje se usmeravaju laserskim snopom iz samog drona ili ih navodi operator sa zemlje. Ono što je karakteristično za ovu letelicu je da joj nije potreban aerodrom. Bespilotni helikopter će moći da poleti i sleti bilo gde, čak i na prikolicu džipa. Ruski dron Termit sa raketama može se koristiti tokom ofanzive kada je rizično da piloti učestvuju u operaciji. Rakete mogu da unište kako pojedinačne, tako i grupne pokretne i nepokretne mete. Domet rakete je do 6 km, preneli su mediji.